Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Predstavnici sindikata srednjeg i visokog obrazovanja kantona Sarajevo izrazili su nezadovoljstvo zbog kašnjenja plaća i kršenja kolektivnog ugovora. Prema kolektivnom ugovoru plaće se trebaju isplatiti do 5. u mjesecu. Posljednje 2 godine isplate su počele kasniti. Odlučni su. Ukoliko se isplate ne regulišu, stupit će u štrajk. Kod istog poslodavca, poslodavac isplaćuje plaće različito. Jednim sindikatima, odnosno zaposlenicima u jednom djelatnosti policiji isplati ranije, 15. 18. o srednjim školama, nama još nisu, pa će isplatiti 27. i tako dalje. Nama je nedopustiv takav način diskriminirajući odnos poslodavca. Mi smo na kantonalnom odboru već donijeli određene odluke. 5. ćemo vidjeti da li će biti isplate plaće, već 6. ćemo organizirati štrajk upozorenja, a nakon toga ćemo vidjeti do 15. da li ćemo organizovati i javno okupljanje pred zgradom vlade kantona Sarajeva. Prekompozicije vlasti, raskidi koalicija, smjene ministara, promjene skupštinske većine, nespostizanje dogovora sa sindikatima, izvršne presude po tužbama budžetskih korisnika, loša budžetska situacija obilježili su rad vlade kantona Sarajeva u 2011. godini. To je dovelo do toga da se 2012. godina okonča bez rebalansa, bez budžeta i programa rada za 2013. godinu uz odluku o privremenom finansiranju potreba sa deficitom od minimalno 120 miliona u kantonu Sarajevo. Direktnim monitoringom rada Skupštine kantona Sarajevo uočena su konstantna kašnjenja početka sjednica, zatim duža trajanja diskusija i češće replike od dozvoljenog. Također i odstupanje od teme, verbalni sukob između zastupnika, napuštanje sjednica u vrijeme glasanja, što ukazuje na potrebu za hitnim i dosljednim poštivanjem poslovnika i etičkog kodeksa. Sve to ide u prilog zaključku o složenoj političkoj situaciji u kantonu Sarajevo, te demonstrira neodgovornost članova vodećih, ali i drugih političkih partija spram građana i građanki kantona Sarajevo. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine još nije odgovorilo predsjedniku Federacije BiH, koji je zatražio dodatnu provjeru kandidata za sudiju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine Šahbaza Džihanovića. Provjera je zatražena nakon što je u kabinet predsjednika stigla dokumentacija koja bi mogla značiti mrlju na profesionalnoj karijeri Džihanovića. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine nam je potvrđeno da su primili dopis iz kabineta predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine Živka Budimira, te da će na njega odgovoriti. Zbog činjenice da se radi o prepisci dviju institucija, smatraju da ne bi bilo korektno sadržaj odgovora iznositi medijima prije nego što ga dobije kabinet predsjednika. Sastanak premijera i predsjednika RS-a Aleksandra Džombića i Milorada Dodika očekivati je da će biti sutra, a bila je mogućnosti da se održi danas jer je to zaključak izvršnog odbora SNSD-a nakon sinoćnjeg zasjedanja. Ko koga podržava i zbog čijeg izbacivanja ne bi dali saglasnost za rekonstrukciju, tražili smo odgovor od čelnih ljudi SNSD-a, ali potpuno su zatvoreni za javnost. Ono što se može naslutiti iz izjava ministara, rekonstrukcija se prema SNSD-ovom kadru te direktorima javnih preduzeća. SNSD-ov ministar prosvjete i kulture Anton Kasipović, kojeg bi navodno trebao zamijeniti Edi Haneš, direktor jedne od Banja Lučkih škola, nije komentirao postupke stranke, još manje rad vlade, a smatra da su vladi potrebna nova energija i vizija. Još 2010. godine sam smatrao da bi mnogo bolje bilo da smo imali jedan potpun nov sastav vlade, rekao je Kasipović, na čijem čelu možda ne bi bio Aleksandar Džombić. Sprema mu se izgleda smjena jer navodno odbija poslušnost stranačkog šefa. Obojica bi sutra trebalo da održe sastanak na kojem će se, kako kaže Dodik, ozbiljno razmotriti šta to vlada radi i kakve uspjehe može postići. U SNSD-u smatra da treba doći do novih impulsa i novih osvježenja u vladi. Vidjet ćemo koji to obim, na koji način će to kretati. Razgovarat ćemo sa koalicijnim partnerima i vidjeti kako oni osjećaju stvari. Jedan od partnera, predstavnici Socijalističke partije, može biti miran. Ne suprotstavljaju se rekonstrukciji, naprotiv, daju podršku. Razmotrit ćemo sve mogućnosti i zajedno sa koalicionim partnerima donijeti odluku kojim putem trebamo dalje da nastavimo. Oni koji su se umorili, odustajat će sami.
kazao je Đokić i ocijenio da na čelu svih ministarstava moraju da budu snažni i odlučni ljudi koji imaju kapacitet da odgovore na sva pitanja iz svojih resora. Ne trese se tlo samo pojedinim ministrima vlade, već i direktorima javnih preduzeća. Tražit ćemo odgovornost za sve one koji loše upravljaju javnim sredstvima i ne ispunjavaju obaveze prema Republici Srpskoj. Oni koji budu pravili gubitke morat će da se sklone i da oslobode mjesto ljudima koji žele da prave rezultate, a takvih sigurno imamo dosta, samo je potrebno pružiti im priliku. Prvi put bi se pružila prilika da na nekom nivou vlasti u BiH žena bude premijerka, jer bi mjesto Aleksandra Džombića zauzela Željka Cvijanović. Bosna i Hercegovina kasnije u svim aspektima važnim za priključenje u Evropsku uniju ne ispunjava preuzete obaveze, a i one koje pokušava ispuniti radi to veoma sporo i sa velikim zakašnjenjem. Ovo je poruka sa pete sesije inicijative Parlament za Evropu koju organizira delegacija Evropske unije u našoj zemlji. Članstvo u Evropskoj uniji znači pristup najvećem tržištu na svijetu, a BiH kasnije da svoje proizvode plasira na to tržište. Iako je Evropska unija više puta upozoravala da moramo usaglasiti propise sa evropskim u području sigurnosti hrane i veterinarskih standarda, malo se toga uradilo. Ekonomske posljedice mogli bismo osjetiti ulaskom Hrvatske u Evropsku uniju. To znači da neki regulatorni i institucionalni aspekti nisu riješeni u toku proteklih 5 godina dok su trajali pregovori Hrvatske o priključenju Evropskoj uniji. Aspekti koji su bili svjesni svi susjedi Hrvatske, uključujući i Bosnu i Hercegovinu. A predugo se raspravlja i o uklanjanju diskriminacije iz Ustava BiH. Presudu Sejdić-Finci nismo implementirali više od 3 godine, a ona je jedan od glavnih uvjeta za kredibilnu aplikaciju za članstvo u Evropsku uniju. Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine će morati promijeniti ustav i mogu vam reći da ovo neće biti posljednji put kada ćete morati mijenjati ustav na putu ka Evropskoj uniji. Implementacija presude Sejdić-Finci, definisanje mehanizma koordinacije, imate aplikaciju za članstvo. Popuštanja nema, loptica je kao i posljednjih nekoliko godina u domaćem dvorištu kod lidera političkih stranaka u Bosni i Hercegovini. Moramo usvojiti nove zakone, a postojeće uskladiti sa evropskim. Danas je usaglašen mehanizam koordinacije različitih nivoa vlasti u BiH. Ako želimo uraditi program integrisanja, ako želimo koordinirati novu IPA-u, kada dođemo u fazu da budemo zaista odgovarali i formalno i zvančno na odgovore na upitnik, neophodno će biti da imamo razrađene mehanizme koordinacije. Nažalost, možemo se pohvaliti sa velikim dinamikom usvajanja evropskih zakona, odnosno zakona koji su nam potrebni da se lakše integriramo sutra u Evropsku uniju. Dosta puta se politički tretiraju teritorijalno, etički i svakako drugi način. Evropska unija je obećala 7,5 miliona eura pomoći za provođenje popisa stanovništva, ali je i rekla da novca nema dok Međunarodna operacija za monitoring u maju ne dostavi pozitivnu preporuku za održavanje popisa. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Patrick Moon objavio je na svom blogu komentar o Sarajevskoj Hagadi i zatvaranju Zemaljskog muzeja. Smatra da je negativna odluka o ustupanju Hagade za izlaganje u Metropolitan muzeju u Njujorku pogrešan korak institucija Bosne i Hercegovine, te da se domaće vlasti trebaju više angažirati na rješavanju problema zatvaranja Zemaljskog muzeja. Izložba u Metropolitan muzeju bi mogla motivirati Amerikance, obične građane, investitore i turiste da svoju pažnju ponovo usmjere na Bosnu i Hercegovinu. No kad to učine, mišljenja je ambasador, investitori, donatori i turisti se mogu obeshrabriti kada vide koliko BiH vlasti i institucije nisu voljne zaštititi kulturno nasljeđe svoje zemlje. Svjedoci smo svakodnevnih unutrašnjih političkih sukoba koji koče ekonomsko-društveni razvoj i reforme potrebne za euroatlantske integracije, te sprečavaju napredak Bosne i Hercegovine na kulturnom planu. Institucije kulture su prinuđene da zatvore svoja vrata u iščekivanju političkih rješenja. Vrijeme prolazi, a ova zemlja propušta sve više i više prilika. Stoga ambasador Moon poziva vlasti da riješe status Zemaljskog muzeja i zaštite kulturno nasljeđe Bosne i Hercegovine. Apelujem na bosansko-hercegovačke vlasti da naprave konkretne korake u cilju zaštite svojih institucija kulture, tako da Zemaljski muzej postane prosperitetni dom Hagade gdje će građanima i posjetiocima biti omogućeno da vide kulturno bogatstvo koje nudi Bosna i Hercegovina. Iako naša zemlja nije ustupila Hagadu Metropolitan muzeju, predstavnice ovog muzeja posjetile su našu zemlju. Ambasador se nada da ovo neće biti jedina posjeta i da će BiH institucije kulture biti spremne razgovarati o povezivanju Zemaljskog muzeja sa vodećim svjetskim muzejima u svijetu.
Vijesti iz regije i svijeta. Postupak za rehabilitaciju Draže Mihajlovića prekinut je odlukom Višeg suda u Beogradu do pravosnažnosti presude o tačnom datumu njegove smrti. Preduvjet za rehabilitaciju Mihajlovića je odluka Prvog osnovnog suda u Beogradu, koji ga je 5. oktobra 2012. proglasio mrtvim i za tačan datum njegove smrti utvrdio 31. juli 1946. godine. Na tu odluku su se žalili predlagači rehabilitacije, koji tvrde da izvori govore da je Mihajlović strijeljan 17. jula 1946. godine. Pristalice i protivnici postupka rehabilitacije Draže Mihajlovića, koji su se okupili pred današnje ročište ispred Višeg suda, razišli su se oko podneva bez incidenata. U nedjelju i ponedjeljak održavaju se opći izbori u Italiji. Građani će birati novi parlament i vladu. Analitičari tvrde da će se ključna bitka za pobjedu na ovim izborima voditi u južnoj italijanskoj regiji Kampaniji, gdje nezaposlenost mladih iznosi skoro 50%, a prisutna je sveopća korupcija. Kampanja ima 29 mjesta u Senatu, što je drugi najveći broj nakon sjeverne regije Lombardije. Lider demokratske partije Pierluigi Bersani vodi prema anketama. Za predstavnicu svoje stranke kandidirao je novinarku koja je duže vrijeme izvještavala o mafiji za dnevne novine Il Mattino. Moji nećaci su u 20. godinama i nemaju nikakvu budućnost ovdje u Italiji. Dobila sam priliku da iskoristim svoje iskustvo i službu zajednici. Bivši premijer Silvio Berlusconi također je kandidirao ženu za italijanski senat. Kada vidim da plaćaju porez na svoju kuću koju otplaćuju umjesto da daju novac djeci, porez na smeće i sve druge poreze koje je uvela ljevica, kažem im da smo mi drugačija vrsta stranke. Stranka Narod Slobode želi drugu vrstu Italije. Ne želimo kopati po džepovima Italijana, nego im želimo pomoći. Ako Berlusconijeva koalicija pobjedi u kampanji još jednoj velikoj regiji, onda će uspjeti da aktuelnoj vlasti blokira formiranje većine u Senatu u novom sazivu. To bi moglo dovesti do blokade rada parlamenta. Mnogi glasači u ovoj drugoj najnaseljenijoj regiji u Italiji su cinični kada je u pitanju budućnost. Broj osoba koje neće izaći na izbore raste. To je akt protiv tradicionalnih stranaka. Drugo, populistički antievropski pokreti rastu, kao i pokret protiv establishmenta. Izgubio sam povjerenje u sve, to govorim iskreno. Živim od penzije koja iznosi 500 eura. Ipak, neki tvrde da je važno glasati. U prošlosti su ljudi ginuli za pravo glasa. Iznad svega, idite i glasajte. Opći izbori se održavaju u nedjelju i ponedjeljak. Oskar Pistorius, optužen za ubistvo svoje djevojke Rive Steenkamp, branit će se sa slobode. Tako je odlučio Desmond Neir, sudac suda u Pretoriji, nakon što je posljednja 4 dana slušao očitovanja tužilaštva i odbrane. Dok je slušao suca, Oskar je gledao u pod, a kada je sudac čitao njegovu izjavu i nabrajao dokaze kojima pravosuđe raspolaže u ovom slučaju, sportaš se nekontrolirano tresao i jecao. Kaucija koja je određena iznosi 114.000 dolara. Najmanje 83 osobe poginule su jučer u seriji eksplozija u Damasku, čime je to postao najkrvaviji dan u sirijskoj prijestolnici od početka sukoba, tvrdi Sirijska observatorija za ljudska prava. Jučerašnje napade osudili su i opozicija i režim, koji je za njih okrivio grupe povezane sa Al-Kaidom, a osude su stigle iz SAD-a, Rusije i Ujedinjenih nacija. Istovremeno, Ujedinjene nacije i Arapska liga produžile su misiju svog zajedničkog ambasadora u Siriji, Lahdara Brahimija, do kraja godine.